Trenutno se nalazimo u Šehergajevima. Jest. Gajevi su dobili naziv po latinskoj riječi ga, rakije, jevi, uvijek ima. Hodajući ovom lijepom avlijom, koju naravno Nermin kosi, možemo zabilježiti da u pozadini imamo muzike, a tu muziku naravno stvara samo jedan lik, a to je Omer Mešić! Šta nam Omere pjevati? Ajde. E to je taj kosač, a? Naravno, kosačca gura njega, a ne on nju. Imate šta za reći? Neće da vuče? Vuče? Da. Onda trebaš sad povući.